Košarkaši i košarkašice Srbije saznali su ko će im biti rivali na olimpijskim igrama u Parizu. Muškarci će igrati u grupi C sa Sjedinjenim Američkim Državama, Južnim Sudanom i pobednikom kvalifikacionog turnira u Portoriku. Košarkašice Srbije takmičit će se u grupi A sa Španijom, Kinom i Portorikom. Svakako je ono što se već uvek priča da na olimpijadi nema lakih ekipa, nema lakih grupa, tu su najjače ekipe na svetu, dolazit će najbolji igrači, najbolje igračice. Tako da naša grupa, to su neki protivnici koje mi već znamo godinama, igramo sa Kinom i Španijom, mislim na svakom takmičenju sa kojima se povežemo, naravno sa Kinom ne igramo toliko često kao sa Španijom, ali svakako da tu, da kažemo, Portoriko, neka ekipa koja je, da kažemo, možda slabija, ali isto tako je nezgodno igrati sa takvim ekipama. Tako da ne možemo da kažemo za jednu grupu da je lagana, ni da je teška, kad su sve grupe je podjednako teške i nezgodne ekipe. Olimpijske igre u Parizu održat će se od 26. jula do 11. avgusta.